Bošnjačka lista za Evropski Sandžak ima 3 prioriteta. Pod 1, bošnjačko jedinstvo. Pod 2, da okupimo sve bošnjačke glasove kako bi postali važan i poželjan politički faktor u ovoj zemlji. Pod 3, zalagat ćemo se za političku i ekonomsku decentralizaciju kao garant ravnomernog regionalnog razvoja Evropskog Sandžaka. Poštovani građani, Bošnjačka lista za Evropski Sandžak na republičkim i lokalnim izborima nastupit će pod rednim brojem 6. Kandidat naše liste za gradonačelnika Novog Pazara je dr. Sulejman Ugljanin. Pozivam sve političke stranke izborne liste da istaknu imena svojih kandidata za gradonačelnika Novog Pazara. Građani imaju pravo da znaju prije izbora ko će voditi grad u njihovo ime. Naš gradonačelnik je uspostavio saradnju sa svim opštinama, gradovima i državnim institucijama u zemlji. U radu naše opštine uveo mnoge evropske standarde i time otvorio put ka Evropskoj uniji i drugim evropskim institucijama i organizacijama. Na ovaj način naš nosilac liste praktično daje puni doprinos ulasku naše zemlje u Evropsku uniju i sve njene institucije. Povezao nas je i učvrstio veze sa Republikom Turskom i zemljama islamskog svijeta. Dakle, naš gradonačelnik je pokazao da može uraditi sve što ide u korist građana. Za sobom, moramo priznati, ima i tekako vidljive rezultate. Dakle, još jednom pozivam ostale izborne liste da jasno kažu ko su njihovi kandidati.